Muslimani nisu željeli rat i nisu ga oni izazvali. Oni su napadnuti i nemaju ništa drugog nego da se brane. To moraju. To im i Bog Đelešanu poručuje, pa kaže se izbila Vakatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Borite se protiv onih koji vas napadnu. Vala ta'tadu, ne smijete prelaziti granicu. Ne smijete se služiti njihovim prljavim stvarima. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, jer Bog ne voli one koji prelaze granicu. Vaktuluhum, ubijte i gdje god ih stignete, jer ste vas napali. Va ahređuhum min hajsu ahređukum, i istirajte iz svih mjesta odakle su oni vas istirali. I zato je na nama imperativ da vratimo naše krajeve, da obnovimo naši preko 800 džamija je porušeno. Poubijano je blizu 200.000 muslimana i silovano preko 40.000 majki i sestara. Mislim da je na našem slučaju Evropa pala na ispitu. Izgubila je i obraz, izgubila je i moral, izgubila je sve ono što je krasilo kao demokratsku Evropu. Nema više demokratske Evrope. Evropa sudjeli u ovom genocidu i snosi odgovornost koliko je Karadžić, koliko je Tudžman, koliko je Milošević, koliko je Boban. No, upozoravamo našu braću muslimane u čitavom svijetu da znaju za ovu šaku vrijednih, golorukih branitelja svog topraka, svog obraza, da znaju da smo spremni, da ćemo ovdje ostati živi ili mrtvi. Odavde ne mičemo. Koliko to god dušman htio da to od nas napravi, ovo je naše i ostajemo ovdje. Sarajevo je preživjelo 1000. dan svoje opsade. S minimalnim količinama struje, hrane i vode. To je jedna od najdužih opsada grada. Oko cvijeta među gradovima Srbi su postavili preko 600 artiljerijskih oruđa. To u historiji nije viđeno. Glavnih uzroka rata protiv bosanskih muslimana leži u težnji srpskog i hrvatskog režima i njihovih evropskih saveznika da se uništi kritična masa muslimana na evropskom tlu. Treba onemogućiti da se razvijaju u suverenoj državi Bosni i Hercegovini. Zove se Muftić Hađo, ratujem 20 mjeseci, bio sam na području Breze Ilijaša, bio sam na Čemenu i mislim da sam našao pravog komandanta, pravo ratište i prave borce. Još bi poručio ovoj drugoj strani, kad krenu na nas, da dobro pogledaju da li su obuku ženske i muške gaće. Imaju tehniku, imaju sve, nemaju srca, nemaju razlog.